U Kosovskoj Mitrovici održan je prvi kongres lekara Kosova i Metohije povodom velikog jubileja 50 godina od osnivanja Medicinskog fakulteta Priština, koji se održavao na Medicinskom i Tehničkom fakultetu Prištinskog univerziteta, koji je okupio veliki broj stručnjaka u svim oblastima medicine iz zemlje i šire. Na samom početku predsjednik naučnog odbora prvog kongresa lekara na Kosovu i Metohiji, neko koji je organizovao ove sesije, profesor dr. Aleksandar Pavlović, pozdravio je prisutne povodom otvaranja svečane akademije i samog kongresa. Ovo je prvi naučni skup, ako ne od osnivanja, onda sigurno u poslednjih 30 godina. Kao predsednik naučnog odbora prvog kongresa lekara Kosova i Metohije mogu da kažem da je ovo veliki dan, ne samo za Medicinski fakultet Priština sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici, nego naravno i za naš univerzitet, za ovaj grad, Kosovska Mitrovica i za celo Kosovo i Metohiju, zato što organizujemo jedan veliki naučni skup, najveći naučni skup od osnivanja Medicinskog fakulteta Priština. Ovaj naučni skup okuplja oko 500 učesnika i uspeli smo da dovedemo oko 80 predavača. Da budem iskren, malo smo se bojali da li ćemo privući dovoljan broj predavača zbog specifičnih uslova života i rada na ovim prostorima, međutim, doživjeli smo upravo suprotno. Prijavio se tako veliki broj predavača da smo na kraju neke zamolili da nekom drugom prilikom održe predavanje, a ne na kongresu. Isto tako, oduševljeni smo i velikim brojem poster prezentera. Prijavilo se preko 110 poster prezentera, ne samo iz Srbije, nego iz Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, čak i iz udaljenih zemalja. Dekanica Medicinskog fakulteta Prištinskog univerziteta, profesor dr. Tatjana Novaković, povodom održavanja kongresa na svom matičnom fakultetu ističe da je fakultet kroz 50 godina rada i postojanja uspeo da održi kontinuitet i u brojnim teškim, turbulentnim, političkim i ratnim dešavanjima nikada nije prestajao sa radom. Kroz taj dug period 50 godina izvedeno je preko 50 generacija studenata i preko 10.000 diplomiranih studenata. Ove godine, pored akademije, odlučili smo i da organizujemo prvi kongres lekara Kosova i Metohije sa međunarodnim učešćem. To je zaista jedan divan, ne samo u naučno-istraživačkom smislu korak, već u smislu pokušaja da na ovim prostorima da doprinesemo i damo doprinos nauci, da zapravo ostavimo jedan pečat i u tom pravcu. Tako da smo akreditovali 4 simpozijuma sa učešćem oko 600 nastavnika i saradnika na kongresu, kroz predavanja, kroz poster sesije, kroz usmene prezentacije. Učesnici kongresa su naši prijatelji, pre svega profesori sa Medicinskog fakulteta iz Turske, iz grada Sivasa, s kojima smo prijatelji, zatim sa svih fakulteta iz Srbije i iz okruženja. Naš fakultet ima jednu izuzetnu saradnju jer član je zajednice medicinskih fakulteta Srbije, tako da naši profesori zapravo iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kragujevca, ne samo sa medicinskih fakulteta, već i stomatoloških, farmakoloških, uzeli su aktivno učešće u programu ovog kongresa. Zatim, kao preko saradnje sa medicinskim fakultetom u Foči, Banja Luci, Sarajevu, mi smo takođe napravili saradnju i sa njima, imamo je već dugi niz godina i oni su učesnici kao predavači i kao izlagači na našem kongresu. Profesor Baljošević kaže da je ponosan što je deo ove svečanosti gde ističe. Prilika je da vam kažem da je ovo pre svega jedna veličanstvena svečanost, da su autori ove svečanosti i oni koji su pripremali na čelu sa profesorom Sašom Pavlovićem učinili mnogo i svi koji smo učestvovali na ovoj proslavi smo bili veoma zadovoljni. Ne samo oni koji su dobili zahvalnice i druga priznanja, nego i sa utiscima koji su nam pokazali da Medicinski fakultet u Prištini živi bez obzira što je pomeren iz svog sedišta. Naravno, ne možemo zaboraviti i napor koji je učinila dekan, profesor Tanja Novaković,
koje je također svojim prisustvom, svojom angažmanom, svojom energijom i svojim znanjem napravilo da smo veoma zadovoljni. Ovo je poseban dan za srpski narod koji je ostao na Kosovu i Metohiji i za sve medicinske radnike čini mnogo, kao i za srpske lekare i medicinske stručnjake u celoj Srbiji. Kada se osnivao fakultet, počelo je 30-40 lekara, a danas fakultet broji oko 1000 radnika. A pored njih tu je i personal koji opslužuje i koji čini da u učionicama i amfiteatrima studenti budu komforni i da mogu da postignu željena znanja koje imaju. Nika Stomanović, lekar, specijalista, anestezijolog koji već godinama radi u Velikoj Britaniji, ističe sledeće. Juče sam prisustvovao jednoj izuzetno lepo organizovanoj akademiji povodom 50. godišnjice osnivanja fakulteta u Prištini. I eto, kao kažem, sada je počeo ovaj simpozijum koji se održava po prvi put u 50 godina i koji, koliko vidim, je izuzetno dobro organizovan i baš mi je drago da, eto, i nadam se da ću imati prilike i dalje da sarađujem sa kolegama. Da li ste prvi put u Kosovskoj Mitrovici? Bio sam u Kosovskoj Mitrovici sa roditeljima jako davno i sećam se jako lepih iskustava. Jako mi je bilo lepo u Zvečanu i okolini. Profesor dr. Danica Grujičić održala je predavanje posvećeno posljedicama bombardovanja i uticaju osiromašenog uranijuma na srpsko i albansko stanovništvo. Pre svega želim da se zahvalim profesoru Medicinskog fakulteta Aleksandru Ćorcu što je omogućio jednom dobrom broju nas naučnika i stručnjaka iz inicijativnog odbora koji smo pokrenuli celu priču o tome da država treba da izanalizira posljedice NATO agresije 99. godine, što nas je okupio na ovakvom jednom mestu, što je organizovao da ide uživo internet prenos i ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da nas prati već negde oko 19.000 ljudi, što je fantastičan uspeh, jer mnogo više ljudi će čuti sve ovo što su danas govorili, ljudi koji znaju problematiku. To je ono za što se mi sve vreme zalažemo. Formirati vladinu komisiju koja će imati pristup svim podacima, ali koja će biti sastavljena isključivo od stručnjaka i naučnika, koja će biti potpuno oslobođena bilo kakvog oblika politike, bilo kakvog oblika pristrasnosti. To jedino mogu naučiti stručnjaci da urade. Vi mladi dolazite, šta je osnovni cilj? Videti koji delovi Srbije još uvek možda treba da se obrade, da se napravi jedna remedijacija. Čuli ste kolika je površina dole na Kosovu prema granici sa Albanijom zapravo još uvek kontaminirana i ne zna se uopšte koliko tamo projektila ima i gde se oni nalaze. Civilno stanovništvo apsolutno nije upozoreno. Znači, naš zadatak je prvenstveno remedijacija onih područja koje su još uvek zagađene, da vama, mladima, ostavimo, moja generacija, zdravu zemlju. Preko 70 eminentnih predavača po pozivu iz zemlje i regiona učestvovalo je na ovom kongresu. Uz naučne sesije, tokom kongresa organizovane su i radionice, okrugli stolovi, promocije knjiga i poster prezentacije.